Ibn Džauzi ima knjigu lažnih hadisa štampana u 4 toma. I spomenuo je ovaj hadis u lažnim hadisima. Međutim, kod imama Ibn Džauzija ima jedan problemčić. A to je što imam Ibn Džauzi spominje dosta puta hadise koji nisu lažni, ni blizu lažni sa hadisa, spominje u svojoj knjizi. Pa čak ima jedan hadis kod muslima u Sahihu koga je spomenuo to u svojoj knjizi. Rahimahullahu ta'ala. Kažu da je od Ibn Džauzi da ima jedan problem, iako je bio vajz, kakvog dunjaluk ne poznaje. I pisao, kaže njegov unuk kćerke. Čuo sam, kaže djeda, da kaže, zapisao sam, kaže, s ova dva prsta 2000 tomova. 2000 knjiga napisao. Što risala veći, što kraći. Međutim, kažu da Ibn Džauzi nije pregledao ono što napiše. Ako ne pregleda ono što napiše jedan put, i dva put, i tri put, i četiri puta, bit će grešak. Pa je stoga kada najde hadisu kod Ibn Džauzija, treba pogledati je li zaista lažan. Kao što trebate pogledati kada nađete hadis kod Ihya, kod imama Gazali u dijelu Ihya ul-Middin, taj hadis mora dobro vidjeti je li hadis. Isto što spomene Kadija Abdul Wahab al-Maliki u svojim dijelima od hadisa, isto tako dobro treba provjeriti jesu li hadisi ili nisu hadisi. Jer nađete, kod imama Gazali imate hadisa, nigdje i na zemlji nema nego u Ihya ul-Middin. Ne postoji. Iako imam Gazalija bio velikan u šafijskom fiku, u sul fiku i tako dalje, međutim, ovaj napunio je svoju knjigu Ihya ul-Middin sa mnogo lažnih i neispravnih hadisa.